Učesnica zadruge 5 Sanja Grujić je sinoć napravila pravu pometnju kada je za svoja dva potrčka odabrala Minu Vrbaški i Filipa Cara. On je skoro cele noći, ali i jutra, svađao sa Dalilom Dragojević zbog toga što ona nije htela da ide sa njim u izolaciju. Ove noći Car je odlučio da prekrši pravilo velikog šefa. Naime, po pravilima života u Beloj kući, potrčci smeju da spavaju samo u izolaciji, a on je odlučio da ove noći spava kraj Dalile. Podsjetimo, nakon što je Sanja Grujić odabrala za potrčke Minu Vrbaški i Filipa Cara, voditelj Milan Milošević je dao reč bivšim partnerima, koji su bili u šoku. "Ja sam ostao u šoku," rekao je Car. "Ja ovo nisam očekivala od Sanje. Što se mene tiče, može Dalila tamo da spava," rekla je Mina. "Nepotrebno je. Mnogo je bitnije ovo, sa Mensurom, to ima veću težinu. Ja da sam vođa, postavio bih Minu i Mensura ili Zolu i Miljanu. Dalila će ići sa mnom tamo," nastavio je Filip. "Dalila neće ići," rekla je Dalila.